Cene tovljenika na pijacama za mjesec decembar 2025. godine prosječno jeste 250 dinara po kilogramu, znači pričamo o tovljenicima prve klase. Naravno, cena ponovo zavisi od mesta, količine ili pijace gde se tovljenici, odnosno svinje, kupuju. Evo, za razliku od novembra, cena je za nijansu malo skuplja, međutim negde je cena ide i oko 200 dinara, pa može se reći i do nekim mjestima i do 300 dinara po kilogramu. Ali prosječna cena na pijacama prve klase za mjesec decembar 2025. godine jeste 250 dinara po kilogramu. Šta je razlog da proizvođači kažu su nezadovoljni? Što je cena mala, naravno tu je i velika količina koja trenutno jeste u zemlji, ali i uvoz. I, kaže, u decembru prodaja i nije baš toliko jaka.